Bliži nam se Svjetski dan voda koji će ove godine da bude obilježen nizom manifestacija. Nešto više o svemu tome, ali i o mnogim drugim temama. Razgovaramo sa našom večerašnjom gošćom. Sa nama u studiju je Branka Ristić, portparol Vodovoda AD Banja Luka. Branka, dobroveče i dobrodošla u Banja Luku. Dobroveče, hvala vam na poziv. Na samom početku da vas pitam, bliži se dakle Svjetski dan voda, mnoštvo je manifestacija. U pitanju koje manifestacije će se organizovati povodom ovog dana? Pa tako je, Vodovod Banja Luka u posljednjih 15 godina svake godine redovno organizuje manifestaciju obilježavanja 22. marta Svjetskog dana voda. I poslije nekih naših iskustava od ranije, kad smo vidjeli potrebu za nekim praktičnim radom, za očišćenjem obale korita rijeka Vrbas, pa smo se poslije par godina okrenuli edukativnom radu sa učenicima osnovnih škola. Ove godine pripremamo nekoliko dešavanja, rekla bih, odnosno čitavu tu sedmicu prije samog 22. marta posvetili smo radu i ekološkim aktivnostima sa učenicima osnovnih i srednjih škola, ali i sa najmlađima, odnosno sa djecom iz jednog od banjalučkih vrtića. Tako da ćemo u utorak 17. marta zajedno sa Udruženjem Vodovodi Republike Srpske organizovati posjete u četiri banjalučke osnovne škole. To su Georgij Stojkov Rakovski u Novoj Varoši, zatim osnovna škola Sveti Sava na Laušu, škola Đura Jakšić u Šargovcu i osnovna škola u Zalužanima, gdje ćemo, kao što sam rekla, s predstavnicima Udruženja Vodovodi Republike Srpske i predstavnici Vodovoda Banja Luka dijeliti brošure koje smo povodom Svjetskog dana voda uradili. Ove brošure su prilagođene uzrastu djece od 6 do 8 godina, znači razredima od 1. do 3. Tako da ćemo se mi družiti s djecom, održati jedno, rekla bih, zanimljivo predavanje i o vodovodu i o Svjetskom danu vode i o značaju očuvanja prirodnih resursa vode pogotovo. Zatim 20. marta u srijedu planiramo održati jednu edukativnu radionicu sa učenicima srednjih banjalučkih škola i održati panel diskusiju na kojoj će učestvovati profesori Prirodno-matematičkog fakulteta, Univerziteta za poslovne studije, predstavnici odjeljenja za komunalne poslove grada Banja Luka i predstavnici Vodovoda Banja Luka. U četvrtak smo planirali posjetu jednog od banjalučkih vrtića, fabrici vode u Novoseliji, i u petak, znači na sam dan voda, 22. marta, planiramo najboljim učenicima srednjih škola koji budu učestvovali u radionici podijeliti zaista jako lijepe i bogate nagrade, i planiramo svim prisutnima koji tad budu u Novoseli omogućiti da obiđu fabriku vode, odnosno da se upoznaju sa procesom proizvodnje higijenski ispravne vode za piće, znači sa procesom prerade sirove vode u vodu za piće. Tako da praktično, rekli bih, čitav ovu sedmicu smo posvetili tim našim ekološkim aktivnostima i aktivnostima na podizanju svijesti naših najmlađih građana o tome koliko je bitno da čuvamo rijeku, a Vodovodu Banja Luka je rijeka jako bitna jer je ona naše osnovno izvorište i polazna tačka odakle mi u stvari i dobijamo higijenski ispravnu vodu za piće. Mnogo zanimljivih predavanja će biti tu za mališane, u stvari mnogo toga će mališani naučiti. Branka, hajde sada da progovorimo o uslugama vodovoda. Od 1. marta cijena vode je viša. Da li se zna u koju svrhu će ići taj novac koji će biti obezbijeđen povećanjem cijena? Tako je, od 1. marta 2019. godine je na snazi nova cijena, korigovana cijena vode za piće, koja iznosi 84 feninga po metru kubnom. Ja bih samo rekla da su usto grad Banja Luka, odnosno svojoj skupštini u februaru mjesecu, i prihvatio naš prijedlog za korekcijom cijene vode i prihvatili su da se uvede fiksna naknada za mjerno mjesto. To je nešto što Vodovod Banja Luka bio među rijetkim vodovodima u regionu, rekla bih, koji nije imao tu nagradu, a mi smo po zakonu obavezni da redovno vršimo kontrolu, baždarenje, servisiranje i ugradnju novih vodomjera. Tako da je to neki, budući da imamo 54.000 vodomjera na našoj mreži, iznos koji je jako velik i negdje je opravdano ovo uvođenje ove vodne naknade. Ono gdje je nama bilo neophodno povećanje cijene vode je to što smo mi krajem prošle godine preuzeli sve lokalne vodovodne sisteme od Centra za razvoj poljoprivrede i sela. Naglasila bih da je to podrazumio 30 lokalnih sistema, blizu 750 km mreže koja je u dosta lošem stanju, koja zahtjeva održavanje, koje je dosta skupo
skupo i to povećava ove troškove poslovanja vodovodu Banja Luka. Pored toga, mi smo veliki potrošači električne energije, a sa preuzimanjem seoskih vodovoda taj trošak je prema našim analizama povećan za nekih 600.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. Tako da, pored ovih razloga, treći razlog je jako bitan, je taj što se postoje potrebe i u seoskom i u prigradskom, ali i u gradskim naseljima, gdje je neophodno ulagati u mrežu, odnosno vršiti rekonstrukcije. Također nas u narednom periodu očekuje puštanje u rad fabrike vode Crno Vrelo, izgradnje primarne i sekundarne mreže, zatim izgradnja rezervoara i pumpnih stanica za treću i četvrtu zonu vodosnabljivanja u Krčmaricama i Poniru. Tako da su to sve neki troškovi koje mi ne bismo mogli izdržati sa starom cijenom vode koju smo imali. Vi ste dakle, pored postojećih oko 800 km mreže, dobili novih 750 na seoskom području. Recite mi koliko to sve usložnjava situaciju po pitanju održavanja sistema i da li se osnivanjem odjeljenja za seoske vodovode stanje normalizovalo? Tako je, mi smo preuzeli jako dugačku mrežu, to je blizu 750 km mreže vodovodnih sistema, koji svaki od njih ima neku svoju specifičnost od tih 30 lokalnih sistema koje smo preuzeli. Osnivanje odjeljenja za seoske vodovode je u mnogome olakšalo proces održavanja, tako da radnici odjeljenja za seoske vodovode vrše nadzor na ovim lokalnim vodovodnim sistemima, vrše održavanje, a u ovaj proces održavanja nam je pomoglo to što smo zaposlili nekoliko radnika koji su u stvari mještani, žive na područjima gdje su ovi vodovodni sistemi, tako da i to olakšava, oni su zaposleni na privremenim, povremenim poslovima, tako da to olakšava i ubrzava proces reagovanja vodovoda ako do nekog kvara dođe na terenu. Evo, u toku je i inspekcija seoskih vodovodnih sistema. Šta je cilj? Tako je. Ja bih samo naglasila da je prilikom primopredaje seoskih vodovodnih sistema, a mi smo krajem prošle godine preuzeli sve seoske vodovodne sisteme, detaljno pregledani i na nekim od njih su utvrđene nepravilnosti. Vodovod Banja Luka je urgentno djelovao, tako da ova inspekcija ima za cilj da nagleda taj plan sanacije koji smo mi odradili u pogledu ispravljanja ovih nepravilnosti. Također bih naglasila da mi u vodovodu Banja Luka smo nakon preuzimanja seoskih vodovoda, cilj nam je bio da se uspostavi redovna dezinfekcija svih vodovodnih seoskih sistema i da se kontrola, odnosno uzorkovanje, vrši sa svih seoskih sistema u skladu s pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće. To znači da mi kad radimo uzorkovanje, radimo čak i veći broj uzoraka nego što je to propisano pravilnikom, zato što imamo svoju laboratoriju i u mogućnosti smo. Ako bi se slučajno, naravno, kontrolu kvaliteta vode pored Banjalučkog vodovoda radi Institut za javno zdravlje Republike Srpske, također prema pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Ja bih samo naglasila, ako nekad se desi da neki od uzoraka nije ispravan sa bilo kog vodovodnog seoskog sistema, mi imamo plan djelovanja, odnosno vrši se dezinfekcija mreže, vrši se, odnosno cjevovoda, zatim dezinfekcija vodnih komora i tako da reagujemo na vrijeme. I cilj nam je da dovedemo kvalitet vode, seoske vode, jednako onom koji ima grad Banja Luka, odnosno građani koji piju iz gradskog vodovoda. Evo, kakvu vodu piju naši sugrađani? Dakle, kakav je kvalitet vode i dokle se stiglo sa izgradnjom savremene laboratorije? Pa rekla bih da je kvalitet vode, moram naglasiti, dobar, da je voda higijenski ispravna i da mi radimo svakodnevne kontrole vode, tako da vodovod Banja Luka godišnje uradi preko 5000 analiza u hemijskom i mikrobiološkom pogledu, da Institut za javno zdravlje također na godišnjem nivou uradi blizu 2800 uzoraka, odnosno analiza vode također na hemijskom i mikrobiološkom, u mikrobiološkom smislu, tako da svi oni pokazuju da Banjalučani piju higijenski ispravnu vodu za piće, što bih naglasila da mi svim našim potrošačima koji su znači tehnički propisanim uslovima priključeni na gradski vodovod imaju 24 časa dovoljne količine higijenske ispravne vode za piće. Šta je sa laboratorijom savremenom? Laboratorija je, zgrada je završena, laboratorijska oprema je nabavljena, još predstoji nabavka kancelarijskog materijala, što će se, kad se to desi, negdje u nekom bliskom narednom periodu i nova zgrada laboratorije pustiti u rad, što je svakako nama u planu.
Nema sumnje da je mnogo posla pred vama što se tiče laboratorije, naravno gradskih i seoskih vodovoda. Evo još jednom ono što nam se bliži jeste taj svjetski dan vode o kome smo pričali na početku, pa još jednom da najavimo možda tu centralnu manifestaciju. Tako je, znači naša najvažnija je ova manifestacija se dešava 20. marta u Domu omladine s početkom u 12 časova kad ćemo imati edukativnu radionicu i panel diskusiju i 22. marta svečano obilježavanje u Novoseliji u ovoj našoj fabrici vode. Branka, hvala puno što ste ili svoje vrijeme bili gost Banjalučke hronike. Ja vam želim puno sreće u radu. Hvala vam na pozivu. A mi u nastavku idemo na plato Manjače. Snijeg koji je padao protekle noći nije prouzrokovao veće probleme u saobraćaju niti saobraćajni kolaps. A na Manjače je svakako bila i naša ekipa.